U današnjem izdanju Scene govorimo o novoj pozorišnoj sezoni, o Juventa Festu, o Bitefu, o filmu Aide Begić koji je BH kandidat za nagradu Oscar, a za kraj i malo muzike. Ja sam Adrijana Gavrić, počinje Scena. Završena je ljetna pozorišna pauza, a nova umjetnička sezona donosi građanima i posjetiteljima Sarajeva šarolik repertoar. Šta nam to nudi pozorište mladih, kamerni teatar 55, narodno pozorište, ali i Sarajevski ratni teatar, pogledajte u narednim minutama. Premijernim izvođenjem inkluzivne predstave Svirala u režiji Alene Džebo svečano je otvoreno rekonstruisano pozorište mladih. Pozorište mladih je sinoć imalo svečano otvaranje pozorišta mladih prilagođeno za osobe sa invaliditetom i premijera predstave Svirala inkluzivna predstava u režiji Alene Džebo. To je zapravo završetak druge faze projekta Kultura pripada i meni koje pozorište mladih radi zajedno sa udruženjem Život sa Down sindromom Federacije Bosne i Hercegovine. Pozorište mladih prva je institucija kulture koja je u potpunosti prilagodila pozorište osobama sa invaliditetom. Pored audio deskripcije za slijepa i slabovidna lica, za gluhe i nagluhe osobe obezbjeđeni su titlovi, a sam prilaz pozorištu ima zvučnu signalizaciju. Kamerni teatar 55 prvi je uveo audio deskripciju za slijepa i slabovidna lica. 10.9. izvođenje predstave Umri muški koja živi svoju 29. godinu. Počela je repertoarska sezona u Kamernom teatru 55 u prepunoj sali Kamernog teatra. Tatjana Šojić, Admir Glamočak, Senad Bašicu još jednom oduševili publiku. U Sarajevskom ratnom teatru sezona je počela drugačije nego inače. Tokom ljeta dvije predstave paralelno su se spremale. Svoju sezonu započeo je 29. augusta predstavom Djeca sunca po tekstu Maksima Gorkog u režiji Selme Spahić. U završnim pripremama je i predstava Majka ili Sve lutke idu u raj u režiji Dubravke Zrnić-Kulenović. Mi smo i s jednom i s drugom predstavom potrudili se da održimo tu neku satrubu politiku, da budemo socijalno angažirani teatar koji se bavi osjetljivim temama i temama koje su bolne na neki način. 15. septembra Narodno pozorište Sarajevo operom Hasanaginica započinje svoju novu pozorišnu sezonu. Osim toga, od 19. do 26. septembra pozorište će ugostiti Balet Fest Sarajevo. Iskreno sam sretan i ponosan što smo mogli danas da zakažemo ovu preskonferenciju povodom otvaranja naše nove umjetničke sezone 2018-2019, za koju se nadam da će biti uzbudljiva, kvalitetna, dinamična. Predstojeća sezona donosi brojne zanimljive i nove sadržaje poklonicima kulturnih sadržaja. Oni koji do sada nisu gledali neke od najuspješnijih sarajevskih predstava, imaće priliku pogledati ih i u novoj sezoni. Šesti internacionalni festival srednjoškolskog teatarskog stvaralaštva Juventa Fest počeo je sinoć u Sarajevu i trajeće do 17. septembra. Tokom 5 dana festival će ugostiti oko 150 mladih teatarskih stvaralaca iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Slovenije i Češke, a sarajevska publika će moći uživati u vrhunskim predstavama. Ovogodišnji Juventa Fest počeo je svečanom ceremonijom ovdje u Narodnom pozorištu Sarajevo, nakon čega je uslijedio mjuzikl San ljetne noći Mariborske druge gimnazije u kojoj učestvuje čak 50 srednjoškolaca. Juventa Fest je jedinstven po svom konceptu, naime svi učesnici 5 dana festivala prate razne programe. Ove godine će biti 5 radionica i 6 predstava gdje svi gledaju druge. Tako da je i to im je isto obaveza, iako oni vrlo rado gledaju, jer je to kompeticija, jer oni gledaju svoje drugare i upoređuju. Na adresu Juventa Fest ove godine stiglo na desetine prijava iz cijele Evrope, a za odabir najboljih predstava pobrinula se selektorica Asija Krsmanović. Pa meni je jako drago zapravo da svake godine interes za ovaj festival raste i evo i ove godine smo imali oko 50 prijava za festival koji su mahom došli iz europskih zemalja sa velikim fokusom na zemlje bivšeg Sovjetskog saveza, što je vrlo čudno, ali nas jako raduje da evo i tamo ljudi znaju za Juventa Fest. Neki od učesnika festivala su prvi put na Juventa Festu, ali i prvi put uopšte u Sarajevu, te nisu krili svoje oduševljenje. Juventa Fest očekujem da razmenim razne iskustva sa ostalima, da se dobro družimo i saznamo nešto novo.
Od prošle godine se bavim teatrom i došla sam ovdje da vidim kako se ova mlada generacija bavi svim ovim, što stvaraju sve neke nove stvari. Prvi put sam na Juventa Festu kao učesnik, a inače i u Bosni sam prvi put, nikad nisam bio do sada. Od ovog festivala očekujem da upoznam razne ljude i vidim jako dobre predstave, inače ne bi bilo ovdje, nisu jako dobre. Cilj Juventa Festa je da se razmeni iskustva, ali i da se nadogradi teatarsko znanje. Adriana Gavrić, N1, Sarajevo. Bite festival 52. po redu zvanično će večeras u Jugoslovenskom dramskom pozorištu otvoriti hrvatski filozof Srećko Horvat, koji će dan kasnije razgovarati sa rediteljem Oliverom Frljićem. Umjetnički direktor Bitefa Ivan Medenica naglasio je da Horvat je jedan od vodećih filozofa Evrope, pa i u svijetu, mlađe generacije vrlo angažovan u borbi za revitalizaciju europskih vrijednosti, o kojima govori i predstava Svita broj 3 Evropa, koja će biti izvedena na otvaranju festivala. Kritika koju razvija ova predstava nije sa nekih spoljašnjih pozicija, da nije sa nekih šovinističkih pozicija, nego je upravo upozorenje kako i u kom pravcu klizi ne samo evropsko društvo, evropska društva koja su u samoj Uniji, nego i sva ostala evropska, pa ne samo evropska društva. Kandidat ispred Bosne i Hercegovine za nagradu Oscar Američke akademije filmskih umjetnosti i nauka je film Ne ostavljaj me, rediteljica Ide Begić, kojeg je publika mogla pogledati na ovogodišnjem Sarajevo Film Festivalu. Ovogodišnji BH kandidat za nagradu Oscar film Ne ostavljaj me svjetsku premijeru imao je na Antalija Film Festivalu prošle godine, a počela je distribucija u kinima u Bosni i Hercegovini. Film je također prikazan na ovogodišnjem Sarajevo Film Festivalu u okviru BH Film programa i programa U fokusu, a do sada je obišao desetine svjetskih festivala. Ne ostavljaj me priča o boli, potrazi za smislom života i prijateljstvu. Film govori o dječaku Isi koji nakon majčine smrti završava u sirotištu u jednom turskom gradu. Tu upoznaje dvojicu vršnjaka i uprkos različitim karakterima i snovima, oni se ujedinjuju oko zajedničkog cilja, napustiti sirotište i početi novi život. Film je nastao u koprodukciji Bosne i Hercegovine i Turske. Udruženje filmskih radnika Bosne i Hercegovine već 18 godina kandiduje film Američkoj akademiji u kategoriji za najbolji strani igrani film. Na osnovu kandidature Udruženja filmskih radnika 2001. godine je nominovan film Ničija zemlja Dani Satanovića, koji je u martu 2002. godine nagrađen prestižnom nagradom Oscar za najbolji strani film. Jedan od najvećih DJ-eva i producenata svih vremena, Fatboy Slim, nastupit će 15. novembra u Beogradu kao specijalni headliner No Sleep festivala. Vodeća zvijezda najvećih svjetskih pozornica odlučio je da za Exitov novi festival nastupi u potpuno drugačijem izdanju i kreira pravu svjetsku ekskluzivu koju je jednostavno nazvao Rave u hangaru. Gently pass on by, flying high. They know what is what, but they don't know what is what. They just strut. What the fuck? Flying high. Word of prey. Word of prey. In the summer sky. Sinoć su u Sarajevu premijeru spota za duetsku pjesmu Svi imali tuzlanski reper Frenki i beograđanka sa ICMC. Spot je sniman u Sarajevu, a mi vam donosimo dio spota.
klub, čaj lagano vri, Indigo, Franky, Size, CMC, ništa nema džabe, samo taj fi, pretećemo druge ko daj Grand Prix, noć je bude se duhovi zli, širi se ludilo u publici, čuje se puka glasne urlici, Sarajevo, Beograd, ludi su svi, ulice, blokove, mahale svi, komšije, svi su inficirani, porazeri, ludi, nehumani, kad zadamo, tropimo, lomimo svi, svi, svi. Lomimo svi, lomimo svi, najjači, lomimo svi, najjači, najjači, najjači. Ilima trojka. I sa ovim spotom došli smo do kraja još jedne scene. Ukoliko ste nešto propustili pogledati ove sedmice u sceni, ne propustite vikend izdanje kada vam donosimo najzanimljivije priče iz svijeta kulture i umjetnosti koje su obilježile ovu sedmicu. Do sutra, lijep pozdrav!